naše povjerenje, naravno, ono što Srbija čini i radi u pogledu regionalne stabilnosti na čelu sa predsjednikom Vučićem, zaista je nešto što pomaže ne samo nama, nego čitavom regionu, i mi pozdravljamo takvu spoljnu političku orijentaciju Srbije. Veoma smo zadovoljni našim međusobnim odnosima i našim stepenom saradnje. Prije 7-8 dana vlada Srbije je doznačila vlastima Republike Srpske 20 miliona evra pomoći u vrijeme COVID-a da rješavamo neke naše probleme. Veoma smo zahvalni i vladi i predsjedniku Vučiću. Smatramo da smo uspostavili jedan ozbiljan okvir saradnje koji podrazumijeva u ovom segmentu sve aktivnosti i mjere koje idu za tim da se obezbedi stabilna i sigurna bezbednostna sredina i s jedne i s druge strane, odnosno i u Srbiji i u Republici Srpskoj. Saradnja je na operativnom dnevnom nivou u pogledu operacija koje imaju policije, i mislim da to daje rezultate i da će u budućem vremenu sigurno još više